Priđi mi večeras bez obzira na sve. Pozvati te neću, ali zar ne slutiš, čekam te. Da razmišljaš o meni, znat ću jedino ako mi bez riječi priđeš. Osmijehom tad odvratit ću. Tajna igra to će biti, koja dovest će nas do spoznaje. Za druge i dalje ostat ćemo skriti. Koliko je sati? Pitaj kao netko tko jedva me i poznaje.